opštu bolnicu Leskovac u službu urgentne medicine javilo se šest lica koja su bila povređena ubodnim ranama. Od toga su dva zbrinuta u službi urgentne medicine, dva su sa teškim povredama poslata u urgentni centar kliničkog centra Niš i dva bolesnika su operisana u našoj službi i trenutno se nalaze u intenzivnoj nezi hiruškog odeljenja opšte bolnice Leskovac. Još su životno ugroženi, radi se o teškim telesnim povredama, opasnim po život, radi se o ubodnim ranama grudnog koša i trbuha.